Zdravo, ja sam Ana Samardzic. Živim u Poljskoj, zemlji u centralnoj Evropi poznatoj po raznolikoj geografiji, veličanstvenim dvorcima I prelepim gradovima poput Poznanja. Ovaj divan grad, otvoren I dinamičan, ispunjen jedinstvenim mestima, izdvaja se poznatim, visoko rangiranim univerzitetima kao što je Univerzitet Adam Mickiewicz, na kojem imam čast da predajem srpski jezik, ali I druge predmete iz oblasti nauke o jeziku. Na ovom sam univerzitetu stekla diplomu doktora nauka, a u naučnom izdavaštvu univerziteta objavila I svoju prvu monografiju. Učestvujem na naučnim konferencijama u zemlji I inostranstvu I objavljujem radove pre svega iz oblasti kontrastivne lingvistike. Moja proučavanja se uglavnom tiču srpskog I rumunskog jezika. U slobodno vrijeme se bavim prevođenjem, a ne propuštam priliku da uživam u lepotama Poznanja I svemu što ovaj grad nudi. Godišnji odmor ipak provodim na Balkanu, gde se ponovo susrećem s porodicom I prijateljima.